Može se govoriti o nekoj tačnoj cifri takvih lica koje borave u Subotici, jer je siva brojka ta uvijek veća nego što pokazuje zvanična statistika. Ali svakako svi državni organi su preduzeli sve da spreče povećanje tog broja, koji je po našoj statistici na nivou 2011. godine u odnosu na celu godinu kada smo imali oko 2000 takvih lica. Šta sve radi prekršajni sud u Subotici? Ovo je dobro pitanje, jer svaki put kada pričamo o radu prekršajnog suda, onda je aktuelna granica, migranti i eventualno saobraćaj. Međutim, ono što građani ne znaju, prekršajni sud od 2010. godine 1. januara radi pored ranijih poslova, uslovno rečeno, znači po javnom redu i miru, saobraćaju, po inspekcijskim propisima, dobiju nadležnosti carinske, poreske i devizne prekršaje, koje su ranije vodili organi uprave pri Ministarstvu financija. To je jedna vrlo ozbiljna materija. Moram da kažem da smo sada već posle nešto više od dve godine stali na noge i da smo u prilici da te predmete ozbiljno i hitno rešavamo, jer se radi o velikim vrednostima, o ozbiljnim finansijskim prekršajima oko iznošenja deviza, unošenja deviza i tako dalje. A posebna tema su poreski prekršaji, znači prvo zakon o porezima i doprinosima za socijalno davanje, akcizama, porezu na dodatu vrednost i tako dalje. Kakve sve kazne izriče prekršajni sud? Zakon omogućuje sudu da izrekne niz alternativnih sankcija, kao što je rad u javnom interesu, kazneni poeni i veliki broj zaštitnih mera koje mogu imati status alternativnih sankcija koje je zakon propisao, a to su, samo da podsjetim, oduzimanje predmeta prekršaja, zabrana vršenja određenih delatnosti za pravna i fizička lica, zabrana upravljanja motornim vozilom, obavezno lečenje alkoholičara i narkomana, zabrana pristupa oštećenom ili objektima ili mesto izvršenja prekršaja, to je novina, zabrana prisustvovanja određenim sportskim priredbama, javno objavljivanje presude i udaljenje stranca sa teritorije Srbije.